Kolege vijećnici, mediji, gosti, želim vam svima dobar dan. Ja za danas imam jedno vijećničko pitanje upućeno općinskom načelniku, odnosno nadležnim službama općine. Naime, na molbu jednog dijela građana naselja Ališeviće, pitanje glasi: kada je planirano asfaltiranje puteva u naselju Ališeviće, bazen 3? Obrazloženje: građani naselja Ališevići su prilikom kupovine zemljišta od općine platili sve obaveze, kao što su renta, prevode zemljišta sa poljoprivrednog na građevinsko itd. Placili su kupljeni od 2005. godine na kuće izgrađene na njima, a sve do današnjeg dana nije riješeno pitanje infrastrukture, odnosno asfaltiranja puteva. Istina, jedan dio je riješen, tačnije jedan sokak u naselju, dok građani druga dva sokaka još uvijek čekaju na rješavanje, odnosno rješenje problema. Građani su, znači, svakodnevno suočeni sa problemima vode koja se sliva, pravi barem po putu, te su primorani da sami nasipaju i uređuju onoliko koliko mogu u ovakvim uslovima. Hvala.